Ovdje dolazi do ozbiljnog preokreta u samom srcu NATO pakta, dok ministri odbrane spremaju kofere za ključni sastanak u Briselu, priča koja dolazi iz Vašingtona menja sve. Američka administracija, kako prenose pouzdani izvori, spremna je da značajno smanji obim vojnih kapaciteta koje bi Sjedinjene Američke Države stavile na raspolaganju alijansi u slučaju velike krize ili otvorenog sukoba. Ovo nije obična najava, ovo je udarac koji odjekuje kroz sve vojne i političke strukture Europe. Odluka će prema saznanjima biti zvanično saopštena u petak na sastanku šefova odbrambene politike u Briselu. Tajming nije slučajan. Amerika šalje jasnu i nedvosmislenu poruku. Vreme prekomernog oslanjanja na jednu supersilu je prošlo. Kako je sam generalni sekretar NATO-a Mark Rutte nagovestio, ovaj podes je bio očekivan, jer je cilj da se okonča pretjerana zavisnost od jednog člana za zajedničku odbranu. I tu dolazimo do ključne stvari. Ceo sistem funkcioniše kroz takozvani model snaga NATO-a, gdje svaka članica identifikuje svoje trupe koje bi mogle da budu aktivirane u slučaju sukoba ili napada na bilo koju od članica. Precizni sastav ovih ratnih jedinica je stroga tajna, ali ono što se sada nadzire jeste da će Sjedinjene Američke Države radikalno smanjiti svoj udeo u tom modelu. Slušajte ovo, to ne znači da Amerika napušta NATO, ali znači da Europa mora da preuzme stvar u svoje ruke mnogo brže nego što je iko planirao. Pazi sad, ovdje priča nestaje. Ovo nije izolovana odluka, već deo mnogo šireg trenda. U posljednjih nekoliko nedelja američka administracija je već najavila povlačenje oko 5000 vojnika iz Europe, uključujući i otkazivanje raspoređivanja jedne cele brigade u Poljskoj. Ta odluka je već izazvala ozbiljne tenzije i oštre kritike na američkom Kapitolu, ali izgleda da je to tek početak. Međutim, postoji jedan detalj koji menja celu sliku. Iako SAD smanjuju svoje konvencionalne snage, zvanični Vašington je naglasio da nuklearni kišobran ostaje na snazi. To je ključna razlika. Oni ne napuštaju svoju zaštitničku ulogu, ali žele da Evropljani plate mnogo veći račun za svoju sopstvenu konvencionalnu bezbednost. I baš tu nastaje problem, jer Evropa, iako se trudi da ubrza jačanje svojih vojnih kapaciteta, to ne može da uradi preko noći. I sada dolazimo do zvaničnog odgovora na ove prijetnje. Upravo u tom trenutku na scenu stupa generalni sekretar Mark Rutte sa jednom velikom pričom o izgradnji jače Evrope. Na konferenciji u Briselu on je iznio podatak koji zvuči neverovatno. Evropski saveznici i Kanada su u 2025. godini povećali svoja osnovna ulaganja u odbranu za više od 90 milijardi dolara. To je skoro 20% više u samo jednoj godini, a već su planirana dalja povećanja za 2026. Pritom Rutte nije krio da su Sjedinjene Američke Države prilagodile svoje obećane doprinose u modelu snaga, ali je naglasio da su se drugi saveznici zato pojačali. On je to nazvao suštinom NATO 3.0. Jača Evropa u jačem NATO. Prema njegovim rečima, ovo je fair i čini alijansu jačom jer se odgovornost pravednije deli, ali ovdje dolazimo do ključnog pitanja koje se nameće. Ako Evropa sada preuzme veći teret, da li je spremna za taj korak? Rutte istakao da je proizvodnja odbrambene opreme ključna. NATO, kako kaže, radi ruku pod ruku sa industrijom kako bi osigurao da ponuda prati potražnju. Pominju se milijarde u artiljeriji, u municiji za Ukrajinu, ali naglasak je na tome da podrška Kijevu mora da ostane prioritet. Sa druge strane, dok se ovo dešava unutar alijanse, jedan veliki geopolitički potez dolazi iznenada. Rutte je pohvalio sporazum koji je američki predsjednik Donald Trump postigao sa Iranom, nazvavši ga ključnim za sprečavanje prijetnje od nuklearno naoružanog Irana. Prema njegovim rečima, akcija SAD-a da smanje iranske balističke kapacitete i obnove slobodan prolaz kroz Ormuški Moreuz predstavljaće ogroman korak napred za bezbednost celog sveta. I tu dolazimo do spoja ove dve priče. Dok Amerika smanjuje svoju direktnu vojnu prisutnost u Evropi, ona istovremeno deluje odlučno na drugim tačkama širom sveta. Pitanje koje se nameće je
Da li je ovo strateško preusmjeravanje pažnje na Bliski istok i Aziju, dok se Europi ostavlja da vodi sopstvenu odbranu? Zato je važno razumjeti sljedeće. Europa sada mora da odgovori na dva velika izazova. Prvi je popunjavanje praznina koje Amerika ostavlja u konvencionalnim snagama, a to nije samo pitanje broja vojnika, već i sofisticirane opreme, logistike i komandnih struktura. Drugi izazov je održavanje jedinstva unutar alijanse, jer kako se pojedine članice budu različito nosile s ovim pritiskom, mogu se pojaviti ozbiljne podjele. U svemu ovome prisutan je i ljudski faktor. Tenzije između američkog predsjednika i njemačkog kancelara su na vrhuncu, a sukobi oko Grenlanda i ekonomski pitanja dodatno su zakomplikovali odnose. Ovo više nije pitanje samo vojne strategije, već i ličnih odnosa i poverenja. Nije isključeno da se radi o političkoj poruci koja je mnogo dublja od pukog smanjenja vojnih kapaciteta. To je zahtjev za novom vrstom partnerstva, gdje Europa mora da postane ravnopravniji, ali i odgovorniji saveznik. Ali pitanje Ukrajine ostaje kao najveći kamen spoticanja. Kako će ovo smanjenje američkih kapaciteta uticati na kontinuiranu podršku Kijevu? Iako zvaničnici u Briselu tvrde da će se podrška nastaviti, realnost na terenu se menja. Ako su ovi navodi tačni, Ukrajina bi se mogla naći u situaciji da mora više da se oslanja na europsko naoružanje, koje još uvijek nije u potpunosti spremno da zameni američke sisteme. A neposredno pred sam sastanak, novo svetlo na celu priču bacaju konkretne brojke o tome šta Amerika zapravo povlači iz Europe. Prema dokumentima koji su, kako prenosi New York Times, dostavljeni saveznicima početkom juna, plan je daleko opsežniji nego što se prvo mislilo. Ne radi se samo o smanjenju broja vojnika, već o ozbiljnom udaru na vazdušne i pomorske snage alijanse. Kako se navodi, Amerika planira da smanji broj F-16 i F-15E lovaca namijenjenih NATO-u za čak 1/3, za oko 150 na 100. Povlače se i avioni za dopunu goriva u vazduhu, smanjuje se broj patrolnih aviona, a jedan od dva strateška bombardera koji su bili dodijeljeni Europi bit će premešten u drugi region. To menja cijelu sliku jer direktno utječe na sposobnost NATO-a da izvodi dalekometne udare i nadzire ruske podmornice. Zato je važno razumjeti sljedeće. Rutte je uoči sastanka morao da umiruje saveznike i javnost. On je rekao da je ovo očekivano i da je fair, ali je jasno dodao da se ne radi o tome gdje su snage trenutno stacionirane, već o tome ko bi šta radio kada bi se aktivirali odbrambeni planovi. Njegova poruka je bila da su prethodni planovi bili previše oslonjeni na Ameriku, te da je ovo ispravljanje te nepravde. Ipak on je priznao da je vrhovni komandant NATO-a za Europu procenio da su mnoge sposobnosti koje Amerika povlači već dostupne kod evropskih saveznika ili će to uskoro biti. Međutim, i tu se krije problem. Kako ističu analitičari, iako se pojedinačni rezovi mogu nadoknaditi, njihov ukupan efekat ozbiljno mijenja odbrambenu poziciju Europe. Europa i dalje daleko od toga da može da zameni američko prisustvo preko noći, a na sve to dolazi pitanje poverenja. Kako neki nemački političari primećuju, najveći izazov za NATO danas nije broj tenkova ili aviona, već pad poverenja u američku posvećenost. Sve ovo se dešava u trenutku kada su tenzije na istoku Europe na vrhuncu. Ne zaboravimo, krajem maja, kako se navodi u izveštajima, ruska dron lutalica je udarila u stambenu zgradu u Rumuniji, što je prvi udar na veći grad na NATO teritoriji. Ovi događaji zajedno sa povlačenjem američkih snaga stvaraju savršenu oluju, a tu je iranski dogovor, koji je Rutte pohvalio kao ogromnu priliku da se osigura slobodan prolaz kroz Ormuski Moreus. On je rekao da su Francuska i Britanija spremne da pomognu u tome. Povezivanje ovih priča, povlačenje iz Europe i angažman na Bliskom istoku pokazuje globalnu strategiju. Amerika se preusmjerava, a Europa mora da se snađe. Međutim, tu dolazimo do ključne tačke koja mijenja celu priču. Sama Amerika ne vidi ovo kao povlačenje, već kao transformaciju. Vrhovni komandant NATO-a za Europu, general Grinkević, rekao je nešto što zvuči kao direktna poruka Evropljanima. Kako evropski stup alijanse bude jači,
to će Sjedinjene Američke Države moći postepeno da smanjuju svoje prisustvo na kontinentu i da se ograniče samo na one kritične kapacitete koje saveznici još ne mogu da obezbede. I zato treba očekivati, kako rekao, da će se američke snage premještati vremenom kako Europa bude gradila svoje kapacitete. To je cijela suština. Ne radi se o povlačenju, već o postepenom prebacivanju odgovornosti. Pritom, general je jasno rekao da povlačenje tih 5000 vojnika koje je Amerika već najavila neće uticati na sposobnost NATO-a da sprovede odbrambene planove, jer su evropski saveznici značajno ojačali svoje konvencionalne sposobnosti. Ali pazi sad, ovo je možda i najvažniji deo. On je dodao da ojačana evropska pozicija omogućava Vašingtonu da preusmjeri resurse ka drugim globalnim prioritetima. Drugim rečima, Amerika želi da se bavi drugim delovima sveta, a Europa mora da bude sposobna da vodi sopstvenu odbranu. I baš tu nastaje problem. U novim ciframa koje se pominju, ako je raniji cilj bio 2% BDP-a za odbranu, Mark Rutte je u jednom intervjuu rekao da to više nije dovoljno. Kako je objasnio, sada se pregovara o podizanju tog praga na 3%, dok Trumpova administracija traži čak 5%. 5% je ogroman skok i to neće biti lako ostvariti. Njemačka, Francuska, Italija, svi će morati da se ozbiljno zaduže ili da preseku negde drugde u budžetima. Ali istovremeno, evropske zemlje se već pomiču. Italija je najavila da će tokom 2026. godine potrošiti oko 2,8% BDP-a na odbranu i bezbednost, što je povećanje od skoro 0,7% poena u odnosu na prošlu godinu. Međutim, italijanska premijerka Meloni upozorila da se ne sme gledati samo u procenat, već i u to na šta se novac troši. Ona je ukazala na Ukrajinu i na to da se rat promenio. Tenkovi od miliona evra se uništavaju dronovima od 20.000 evra. Zato je, kako kaže, potrebno preispitati vrednost satelita u odnosu na tank ili nosač aviona, što je sasvim novo razmišljanje o ratovanju. A sada dolazimo do najnovijih informacija koje su procurile u javnost. Prema pisanju medija, Amerika će na samitu u Ankari u julu predložiti ubrzano povlačenje još većeg broja vojnika iz Europe. Već je najavljeno povlačenje 5000 vojnika, ali sada se priča o dodatnom ubrzanju tog procesa i to u roku od nekoliko mjeseci umjesto godinu dana. Ovo je ogroman pritisak na evropske lidere. Isti izvori navode da je Washington evropskim partnerima dao rok do samita u Ankari da predstave konkretan, više milijarderski plan kako će popuniti rupe koje Amerika ostavlja. Nije isključeno da se radi o političkoj poruci, ali ako su ovi navodi tačni, evropske vlade su pred najvećim odbrambenim izazovom od kraja hladnog rata. I onda, dragi gledalci, dolazimo do pravog testa za Europu, jer kao što je Mark Rutte priznao, iako su neki kapaciteti koje Amerika povlači već popunjeni od strane evropskih saveznika i Kanade, neke rupe su tek skoro popunjene, a neke će zahtevati mnogo više posla. Nije isključeno da se radi o diplomatskoj poruci, ali činjenica je da su duboki udarni kapaciteti poput američkih balističkih raketa nešto što Europa jednostavno ne može da zameni preko noći. Pominje se evropski pristup za udare na velike udaljenosti, ali taj projekat od 2024. godine još nije zaživeo i treba će mu godine da proradi. I baš tu nastaje najveći problem. Vreme ne radi za Europu. Postavlja se pitanje koliko će Evropljanima biti dato da popune ove praznine, a Rutte je odbio da kaže postoji li jasan rok za povlačenje američkih snaga. Samo je rekao da će biti potrebno više rasprava i dogovora. A sa druge strane, dok Europa razbija glavu kako da isplati ovaj račun, Amerika već kalkuliše sljedeći korak. Kako se navodi u pojedinim izveštajima, u Vašingtonu se već razmatraju mere kažnjavanja saveznika koji nisu pružili podršku u ratu sa Iranom. Trump je još u martu, nakon što su mu neke evropske zemlje nisu dozvolile da koristi svoj vazdušni prostor za napade na Iran, napisao na društvenim mrežama da je bez Amerike NATO papirni tigar i nazvao ih je kukavicama, poručivši da će to zapamtiti. Ovo pokazuje koliko su odnosi postali lični i koliko su
američke odluke uslovljene ponašanjem saveznika. A onda dolazimo do iznenađujućeg preokreta u cijeloj ovoj priči. Dok se pažnja sveta usmjerava na Brisel i Washington, na mapi se pojavljuje Turska kao sve važniji igrač. Samit u Ankari, koji je prvobitno zamišljen kao mjesto za potpisivanje novih odluka, postaje ključan iz drugog razloga. Kako analitičari primjećuju, Turska danas spada među vojno najsposobnije članice NATO-a. Njena diplomatska pozicija sa odnosima i sa Rusijom i Iranom, ali i sa Zalivom i Afrikom, čini je centralnim akterom. Ako Amerika smanji svoje prisustvo, turska vojska postaje važan bezbednosni partner za Europsku uniju, iako EU često zanemaruje tu činjenicu zbog interesa Grčke i Južnog Kipra. Samit u Ankari zato nije samo simboličan, on pokazuje da Turska više nije samo zemlja koja čuva granice NATO-a, već jedan od konstitutivnih aktera koji oblikuje budućnost alijanse. Zato će se sve oči u julu okrenuti ka Ankari. I na kraju, dok se sve ovo dešava, ostaje pitanje koje sve muči. Da li je ovo zaista početak kraja američke ere u Europi ili je ovo samo još jedna faza u igri gdje Amerika diže ulog, znajući da Europa mora da plati, ali da će Amerika i dalje biti tu kada zatreba, jer, kako je admiral Cavo Dragone, predsjedavajući Vojnog komiteta NATO-a, rekao, on ne vidi znakove da se Amerika sprema za veliko povlačenje. On veruje da će kroz investicije u protivvazdušnu odbranu, elektronsko ratovanje i veštačku inteligenciju Evropljani moći da zatvore postojeće rupe. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je ovo samo pritisak na Evropljane da plate ili se iza svega krije mnogo veća igra koja menja globalni poredak? Pišite mi u komentarima jer vaše mišljenje me stvarno zanima.